Veli Allah جل جلاله prvo za tatko to na pejgamberite. Ebul Enbija bil Ibrahim alaihi salatu wa salam. Allah جل جلاله za Ibrahim alaihi salam veli wa Ibrahim alladhi waffa. I Ibrahim koji go ispolni sve. Filat mu fesiri Ibrahim alaihi salatu wa salam go ispolnil sekoj daden zbor sprema Allah جل جلاله. Prvo Ibrahim a.s. go ispuni dogovor sa Allah Jalla Jalaluhu. Što se sprotistavi na obožavanje nad zvezdi na mesečine. Ibrahim a.s. mu se sprotistavi na njegovio tatko Azer, koji praveše kamenja i doli i niv gi obožavao togašnjite luđe. Dori Ibrahim a.s. reče, ja ebeti lime tabudu, o tatko moj, zašto se klanjaš na nešto koje nitu sluša, nitu gleda, wala yugni anka shay'a, nitu može nešto ti donese korist. Mu se sprotistavi na tatko, veći biše u zabluda. Ibrahim alejselatu ve selam ki iskrši kipovite u hramot i mu je obesi sekirata na najgolemiot. Ibrahim alejselatu ve selam po naredba na Allah dželle dželaluhu ja zede njegovata žena i dete koje beše novorodenče i gi odnese u srede pustina, u današnja Meka, kada inde gajre zi zr'in, inde bejtik il Muharrem, kako šveli Allah dželle dželaluhu. O Allah, jaz ti je ostao moja familija u mesto kada što ništo ne raste. Nema ni voda, nema ni hrana, a gi ostavi. Po naredba na Allah dželle dželaluhu. I tuka izlize zemzem, tuka se naselija luže, tuka se rodi posle pejgamber sa selnem v Meka. Ibrahim a.s. izvrši naredba na Allah dželle dželaluhu, koja go izgradi čabeto. O idh jerfa Ibrahimu l-kawajdi min el-bejti wa Ismail. Ibrahim go vozdigne čabeto, zajedno su njegovio sin Ismail. Ibrahim a.s. otide kaj kral od Nemrut i mu reče u lice, ti ne si gospod. Tuko Allah je gospod. To reče, ja sam živuvam i umrtvuvam. Kako živuvaš? Zede dva roba, jedni od go opra, go ubi, drugi od go stavi živ. Toga še Ibrahim a.s. reče, inna Allahe jeti bi šemsi minel mešrik. Allah dođa sa sunceto od istog. Ti utre napravi da dojde od zapad. Fe buhite ledi kefer i toj čafir od ostana bez pomoćen, bez borovi. Wallahu la jehdil kao me zalimin. Allah nema da ih pomogne, oni koji se zulumčari. Pa poradi toa, Ibrahim alaihissalatu wasalam beše frnen vogan. I pak Ibrahim alaihissalatu wasalam ne se predade. Tuku reče, hasbunallahu wa ni'mal vekil. Reče, dovolen mi je Allah i to mi je silen potpora i zaštitnik. I Allah mu naredi na ognot da bide laden i spas za Ibrahim alaihissalatu wasalam. Site naredi. A plus i najgolemata naredba koja Ibrahim a.s. je ispolni. I zaradi to Allah Đelešanu go počesti i go nareče čovjek od daden zbor. Zašto? Koja vide vo son deka Allah mu naredova da go zakole sin. Ja bu neje inni era fil menami en jazbahu. O sin koja zgledam vo son kako Allah mi naredova te zakolam. Međutom njegovio sin Ismail što reče? Ja abeti fan ma tukmar. O tatko moj, pravi kako što ti je naredeno. Falemma aslama wa tallahu lil jabin, i koja go legna i počne da okole, Allah jalla jalalu veli, Allah jalla jalalu što veli, wa fadaynahu bi dhabhin azim, i nije go zamenivme so poseben kurban. Namesto da zakole svoj sin, Allah mu pušti od džennet kurban da go zakole namesto sinot. Što? Ti go položi ispito to Ibrahim. Ono što go dade zborot, go izvrši.
I zato Ibrahim alejhi selam je simbol na čovjeka koji ono što god dao zborot, go ispunio. Dodeka danaska, luđeto nema zbor. Luđeto go gazat ono što go kažuat I što go velat. Mm-hmm. Mm-hmm.